Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. 10. mart, zvanično dan reprezentacija Crne Gore, a već dan kasnije ovdje u Bijelom Polju od ovog trenutka pa tamo negdje sve do 13 sati i 30 minuta okupili smo se na ovom mjestu u sportskoj dvorani koja je iznjedrila mnoge heroje lokalne zajednice koji možete da vidite i na banerima, da proslavimo još jedan sportski dan uz peti sajam sporta, uz sportski događaj koji se simbolično naziva reprezentacija u srcu, uz glavnog organizatora javnu ustanovu Centar za sport i rekreaciju opštine Bijelo Polje, uz podršku Crnogorskog olimpijskog komiteta i uz pomoć košarkaškog, odbojkaškog, rukometnog i fudbalskog saveza Crne Gore. Zato na samom početku aplauz svima njima. Danas ćete imati priliku da se družite sa velikim šampionima, sa ljudima koji su dotakli olimpijska, svjetska, evropska prvenstva, dolazili do velikih medalja, uspjeha, sve smo mi to pratili na TV ekranima, slali im podršku, bili u salama, halama, podržavali ih na različite načine. Danas pokušavamo s ovim sportskim događajem da vama nekako trasiramo lakši i bolji put za mlade generacije, za nove generacije, ne samo opštine Bijelo Polje, nego svih opština sa sjevera, da shvatite šta su oni prošli i na koji način su došli do tih visina. Pokušat ćemo naravno da vam skrenemo pažnju i na značaj sportske socijalizacije, koliko je ona bitna za sva vaša sportska, ali i životna iskustva. Tako da veliki aplauz za sve mlade momke i djevojke koji su došli ovdje iz bjelopolskih klubova, sportskih društava i obrazovnih ustanova Bijelog Polja. Još jednom da kažem da ćemo danas kroz ovaj događaj pokušati da nagradimo one koji pokažu određeno znanje vezano za crnogorske reprezentacije. Tako da ćemo nakon 11 sati i 30 minuta organizovati jedan interesantan kviz. Moći će da učestvuju svi koji imaju profil Instagram mrežama, odnosno mreži, i koji prate profil Centra za sport i rekreaciju opštine Bijelo Polje. Postavit ćemo 15 pitanja, dobit ćemo od vas odgovore, a vi ćete dobiti prigodne nagrade u vidu dresova i majica. Također, pozivam vas da nakon 12 sati budete ovdje sa nama, jer će sjajni ljudi biti učesnici panela sa nazivom Kako do dresa reprezentacije. Sa nama će biti, molim vas aplauz, Katarina Bulatović, direktorica Crnogorskog olimpijskog komiteta, hvala Kaća, Igor Ušurović, generalni sekretar Crnogorskog olimpijskog komiteta, Petar Kapisoda, predsjednik Rukometnog saveza Crne Gore, Bojan Matić, selektor pionirske košarkaške reprezentacije Crne Gore, imali vas veliki aplauz za Kristinu Nakočević, reprezentatorku Crne Gore u atletici nekom svjetskom juniorskom prvenstvu. E sada bih zamolio predsjednika opštine Bijelo Polje, gospodina Petra Smolovića, da zvanično otvori ovu manifestaciju. Izvolite. Uvaženi organizator iz Bjelopolske javne ustanove za sport i rekreaciju koja predstavlja opštinu Bijelo Polje, poštovani predstavnici COK-a, posebno direktorice COK-a, generalni sekretare, predsjedniče Rukometnog saveza, kao i direktore direktorata sportu, ministarstva sporta i mladih, kao i svi ostali, želim da vas sve srdačno pozdravim u ime opštine Bijelo Polje, grada domaćina, ove već sada tradicionalne svečanosti, dana reprezentacije. Dobrodošli u naš grad, grad otvorenog srca za sve dobre ljude koji vole sport i crnogorsku reprezentaciju. Iako se svi na različitim nivoima bavimo i pratimo sport, samo najbolji sportisti zaslužuju veliku čast da obuku reprezentativni dres i time ime naše domovine promovišu na međunarodnim takmičenjima. Podržavajući i podreći našu reprezentaciju u svim sportovima, mi poštujemo svoju domovinu, a time i sami sebe. Zato želim da se ova za nas najbolja
što i Soči Viori na međunarodnim takmičenjima i time ponosi slavu i uspjehe crnogorskog sporta. Uz želju da svi zajedno i složno iz svojeg srca i sa puno ljubavi navijamo za svoju reprezentaciju. Neka je u zdravlje svim ovaj dan i neka je vječna Crna Gora i naša reprezentacija sa njom. Dobar dan svima! Čast i zadovoljstvo što mogu da vas pozdravim ispred Crnogorskog olimpijskog komiteta. Ja i Dunja ćemo danas, Dunja da uljepša kadar svaka, da vam se obratimo kratko. Mi sportisti smo formalisti, ne dovolimo duge govore. Kažu da roditelje i domovinu ne možemo da biramo. Ja mislim da nas je zapao najljepši dio svijeta koji treba da gajimo, njivimo, da ga razvijamo u što boljem pravcu, da budemo odani u suštini u sportu nekim olimpijskim idejama i nove što on od samog početka njivi. Solidarnost, obrazovanje, promocije kulture, promocije zemlje iz koje dolazimo. Po tom osnovu, vaši sugrađani su dotakli NBA ligu i bili evropski šampion i na ponos ne samo Bijelom Polju, već u državi Crnoj Gori pronijeli njeno ime i slavu. Znate da su u julu 24. godine 33. po redu olimpijske igre, pa vas u to ime i pozivam ovoga dana da kao država i kao jedan veliki tim podržimo naše sportiste za što bolje rezultate koje očekujemo u Parizu ove godine. Mi ćemo se još družiti na ovom panelu, a vama, dragi sportisti, želim sve najljepše, ostvarenje vaših sportskih snova i na najbolji način promociju Crne Gore u svijetu. Hvala vam još.